Čoluka, krasan prolazak Čoluke, oštra lopta u sredinu, 1:0! 1:0, Ivica Olić, druga minuta! Po početak i snova, je li to bilo moguće očekivati? Podižem grumen zemlje ponosne, Jaše tu lopta i Aljoša Hasanović. Čini mi se one gužile, to bi... Jednoga, druga i gol! Skoro Vlaović, ovo je 5 minuta prije kraja. I molitve naših kraljeva. Jedan narod, jedna zemlja, jedan put. Isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima. I tu je Saša. Kolega, koga, i sad je dao gol! Mi smo prvaci. Mi smo prvaci. Samo ovaj sjaj. Rapajić, 1:1, Hrvatska 1, Francuska 1, Milan Rapajić iz 11. Pršo 2:1, Pršo, greška Desaija, ali potez ili super potez. Čeka ga tu Kubutija, Eduardo. Evo ga! 2:1! Ma tako je! Eduardo Odlazi Rakitić naprijed, neumorni Olić, nudi mu se tu Rakitić, Olić probao je niskom loptom, evo ga, izabili smo 1:0, Marcelo 11. minuta! Voli stajati visoko, Perišić, Olić i kakva kombinacija, šahovski odigrano za Perišić i Perišić će zabiti za 2:0, ma bravo Ivane! Mandžukić, tako je, ma tako se to